إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo, njemu se utječemo za naše duše, za naše loše dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nema mu upućivača. Svjedočimo da nema drugog božanstva vrijednog obožavanja mimo Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih slijede u dobru sve do sudnjega dana salavat i selam. Reka naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi u prevodu značenja ajeta: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. I rekao je: o ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarci i žene razasuo, i bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. I rekao je: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinit govor, pa ćemo vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostiti. Ako se bude Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme bude pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve taala da mene, vas i sve muslimane zaštiti i udali, spasi od vatre i od svega što njoj vodi, bilo to od uvjerenja, riječi ili djela. Na prethodnih 5 hutbi smo govorili o jednoj temi koju smo zaokružili i završili. Govorili smo o osobinama robova milostivog, komentarišući riječi Allaha tebareke ve taala iz sure El Furqan od 63. ajeta pa nadalje, gdje u nekoliko ajeta, kako smo već rekli, Allah objašnjava ko su to njegovi dobri robovi i spomenuje njihove karakteristike koje smo prokomentarisali, uglavnom osvrćući se na ono što je Imam Taberi zabilježio u svome tefsiru. I samo ću da ponovim, ne ajete, već koje su to osobine robova milostivog, dobrih Allahovih robova koje Allah tu spomenuo. Spomenuo ih je kao one koji po zemlji smireno hode i koji se neznalicama, kada im se obrate, obraćaju riječima: mir neka na vas. Također rekao je da oni provode noći pred gospodarom svojim, padajući na seđdu i stojeći, mole Allaha da ih zaštiti od džehennema, svjesni da je on ružno prebivalište i boravište, i opisuje kao one koji kada udjeljuju, traže sredinu u tome, između rasipanja i škrtarenja. Opisuje pogotovo kao one koji se ne mole nikome drugom osim jednom Bogu, samo Allahu, mimo Allahu ne mole se nikome, ne ubije onoga koga Allah zabranio ubiti i ne čine blud. Spomenuo ih je kao one koji ne prisustvuju laži ili širku, i koji kada prolaze pored besmislica dostojanstveno prolaze, i kao one koji kada su opomenuti Allahovim ajetima ne ostaju na to gluhi i nijemi, i mole Allaha tebareke ve taala da im da radost očiju u njihovim ženama i njihove djeci i da učini da se bogobojazni na njih ugledaju. Sada ćemo, kao što sam rekao, još na početku prve hutbe, od tih 5 hutbi na temu osobine robova milostivog, spomenuo sam da slični ajeti, ajetima iz sure El Furqan, slični značenjem postoje u suri Alu Imran. Slični značenjem u smislu da Allah spominje one kojima će se smilovati, kojima će dati svoju nagradu džennet,
To su ajeti suri Ali Imran od 133. ajeta pa nadalje. Gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ovdje ne spominje njih kao robove milostivog, kao svoje odabrene robove, ali spominje ih kao one koji će naslijediti dženet, odnosno za koje je pripremio dženet koji je prostran koliko su nebesa i zemlja. Pa kaže u tim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala وَسَارِعُوا إِلَ مَغْفِرَةِ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَ السَّمَوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. I žurite ili stremite ka oprostu gospodara svoga i džennetu čija prostranstvo je koliko su prostrani nebesa i zemlja uidet lil mutekin, pripremljenje za bogobojazne. Dakle, Allah kaže, žurite prema oprostu svoga gospodara i prema džennetu koji je prostran koliko nebesa i zemlja, a pripremljenje za bogobojazne. Prije nego što kažem bilo šta, prije nego što prenesem bilo šta od imama Taberija, reći ću nešto od sebe, što nisam našao u tefsiru imama Taberija, što se i tekako slaže sa islamskim učenjem i onim što znamo. Znamo iz hadisa poslanika sa selem koji smo detaljno komentarisali, tumačili, na to se osvrtali u serijalu hutbi na temu putovanje ka Allahu. Imali smo 25 hutbi na tu temu, putovanje ka Allahu. I uglavnom sve te hutbe su bile prožete jednom mišlju, kroz neke detalje, ali osnovna misao je bila ta da niko neće ući u džennet osim Allahovom milošću. Kao što je u hadisu koji nas je potakao na sav taj govor. Dakle, u hadisu poznatome gdje je poslanik sa selem rekao, niko neće ući u džennet svojim djelima. Pa su ga pitali, pa zar ni ti Allahu poslaniče? Pa on rekao, ni ja, osim ako me Allah zaogrne ili obaspe svojom milošću. Čak ni poslanik sa selem svojim djelima, makoliko velika bila njegova djela, neće ući u dženeta, kamo li mi? Pa je poenta koju stalno čujemo i na koju skrećemo pažnju, ta da niko ne ulazi u džennet svojim dijelima, već se ulazi u džennet Allahovom milošću. Pa me ovaj ajet, iako to nisam vidio u tefsirima, podsjetio na to. Jer Allah kaže, žurite ka oprostu gospodara svoga i džennetu čije je prostranstvo koliko su nebese i zemlja prostrani, koji je pripremljen za bogobojazne. Znači ne kaže odmah, žurite ka džennetu, već žurite ka oprostu svoga gospodara i ka džennetu. Jer se u džennet zaista ulazi tek oprostom, milošću i oprostom gospodara našega. Dakle, Allah kaže, žurite, stremite ka oprostu gospodara svoga. Kaže Imam Taberi da Allah tebareke ve taala ovime rekao wasari'u, žurite, on je rekao wabadiru wasabiqu, odnosno krenite, inicirajte ili sabiqu, to jest natječite se ili prednjačite. Žurite ka ila magfirati min rabbikum, ka oprostu gospodara svoga, kaže Imam Taberi, ila ma yasturu alejkum zunubekum min rahmetihi. Žurite, dakle, ka onome što će prikriti vama vaša djela njegovom milošću, وَمَا يُغَطِيهَا عَلَيْكُمْ مِنْ عَفْوِهِ عَنْ عُقُوبَتِكُمْ عَلَيْهَا. I ka onome što će prekriti ih, vaše grijehe, njegovim oprostom, prelaženjem, njegovim preko kažnjavanju vas za njih. Dakle, žurite ka onome, ka oprostu. Šta je oprost? Oprost je u stvari ono što će prekriti, što će sakriti vaše grijehe Allahovom milošću, i Allahov oprost je u stvari ono što će prekriti, odnosno prelaženjem Allahovim preko toga ili Allahovim nekažnjavanjem vas za vaša djela. U džennetin arduha samavatu vel ard, kaže Imam Taberi, dakle i ka džennetu koji je prostan koliko nebesa i zemlja, kaže on, wasari'u ejban ila džennetin arduha samavatu vel ardu, to znači požurite također ka džennetu koji je prostran koliko i nebesa i zemlja, kaže dhukira lana ene ma'na dhalike, wa džennetin arduha ke ardi samavati sebi'i, wal eradine sebi'i, idha dhumme ba'duha ila ba'din. A spomenuto nam je, kaže Imam Taberi, spomenuto nam je, dakle do nas je došlo, to jest od Selefa, da je značenje ovoga i žurite ka džennetu čije prostranstvo je kao prostranstvo sedam nebesa i sedam zemalja kada se dodaju jedna na druge. Dakle, želi da kaže da je prostranstvo nebesa i zemlje kao prostranstvo sedam nebesa i sedam zemalja kada se dodaju, nasloži jedno na druge. Od Sudija se prenosi da je rekao, kale Ibnu Abbasin, da je rekao Ibnu Abbas, tukrenu samavatu seb'u, vel eradune seb'u, kema tukrenu thijabu ba'duha ila ba'din, fe dhake ardul dženne. Kaže, spoje se sedam nebesa i sedam zemalja, kao kad se spoje odjeća, kad se nasluži jedna na drugu, takvo je prostranstvo dženneta, kaže Ibnu Abbas. Dakle, da je prostranstvo dženneta kao nebesa i zemlja, ali kao sedam nebesa i sedam zemalja, kada se nasloži jedno na druga, sve ukupno. Kaže također Imam Taberi, وَإِنَّمَا قِيلَ وَجَنَّتِنْ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ فَوَصَفَ عَرْضَهَا بِالسَّمَاوَاتِ السَّبْعِ وَالْأَرَاضِينَ السَّبْعِ وَالْمَعْنَى مَا وَصَفْنَا مِنْ وَصْفِ عَرْضِهَا بِعَرْضِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تَشْبِيهًا بِهِ فِي السَّاعَةِ وَالْعِظَمِ.
Kaže, a opisao je njegovo prostranstvo, to je dženeta, opisao ga je sa 7 nebesa i 7 zemalja, a značenje ono koje smo opisali, prostranstvo toga, da je to prostranstvo kao nebesa i zemlje, slično tome u svome kapacitetu ili veličini ogromnosti. Pa kaže kema kile, kao što je rečeno, pa navodi ajet, ma halqukum wala ba'athukum illa ke nefsin wahide. Iz sure Luqman, gdje Allah subhanahu wa ta'ala rekao, nije vaše stvaranje, niti vaše proživljavanje, osim kao jedna duša, ke nefsin wahide, kao stvaranje i proživljenje jedne duše ili jednog čovjeka. Dakle, Allah želi u tom ajetu tako da nam ukaže da je njemu lahko da stvori i da proživi sve ljude, isto koliko mu je lahko da stvori i proživi jednog jedinog čovjeka. A što se tiče riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, dakle nakon poziva ka žurbi u oprost gospodara našega i u džennet koji je prostran koliko je nebesa i zemlja, kaže imam Tabari, wa ama qawluhu azza wa jale u'iddat lil muttaqin, a što se tiče govora Allaha uzvišenog i slavljenog, u'iddat lil muttaqin, koji je pripremljen, džennet, koji je pripremljen za bogobojazne, fejnehu ja'ni, أن الجنة التي عرضها كعرض سماوات السبع والأراضين السبع أعدها الله للمتقين الذين اتقوا الله. Kaže, to znači da je džennet onaj čija je prostranstvo kao 7 nebesa i 7 zemalja, da ga je Allah pripremio bogobojaznima, onima koji se Allaha boje, fa'ata'uhu fima amarahum wa nahahum, pa mu se pokoravaju onome što im je on naredio, što im je zabranio. Ja dodajem, pokoravaju mu se onome što je naredio, time što to čine, a pokoravaju mu se onome što on zabranio, time što to izbjegavaju. Kaže dalje, pa ne prekoračuju njegove granice, wa lam yuqassiru fi wajibi haqqihi alayhim fayudayyi'uhu, i kao što ne prelaze njegove granice, ne umanjuju u obavezama svojim i veličini njegovog prava nad njima, pa da to izgube, da to negiraju. I kaže od Ibnu Ishaqa da je rekao povodom ovoga ajeta, i žurite kao prostu gospodara svoga i džennetu čije prostranstvo koliko nebesa i zemlja, koji je pripremljen onima koji se Allaha boje, kaže da je rekao, ej zalike li men eta'ani wa eta'a rasuli. Rekao je da je Allah time rekao, to je za onoga ko se pokorava meni i pokorava mome poslaniku. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poduči, da nas samo kao muslimane Allahu zahvalne proživi kao one koji od njega traže oprosta, ne bili tako zaslužili njegov oprost i njegovu nagradu. Amin. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإما الله أنك أهوال الله господа رسوله أنك صلاة والسلام الله وصنيك وبرويسنك محمد وبرنس وبرمينة أصحابه نقول غاية الله سبحانه وتعالى سبمين سلدش سبوستو U stvari, tek počinjemo sa spominjanjem svojstava bogobojaznih robova kojima je Allah obećao džennet, za koje je pripremio džennet. Jer do sada smo rekli, da spomenem ponovo prevod ajeta, žurite, stremite, jurite, nadmećite se, takmičite se kao oprostu gospodara svoga i ka džennetu čija prostranost je kao prostranost nebesa i zemlje, koji je pripremljen onima koji se Allaha boje. E da vidimo ko su ti. Znači, dolazimo tek do, jel tako, do poente od sada. Pa kaže Allah, الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَاءِ وَالْكَاذِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Prva osobina koju spominje jeste الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَاءِ, oni koji udjeljuju i kada su u obilju, فِي السَّرَّاءِ, kada su u lahkoći, kada su u obilju, kada su u izobilju, وَالدَّرَاءِ, kada su u oskudici, u poteškoći, kada udjeljuju i tada i tada, وَالْكَاذِمِينَ الْغَيْظَ, i koji savlađuju srdžbu, koji obuzdavaju gnjev svoj, ljutinu, koji umeju da obuzdaju, da sputaju, وَلَعَفِينَ عَنِ النَّاسِ, i koji praštaju ljudima. وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, a Allah voli one koji dobra djela čine. Dakle, ovdje imamo tri osobine u ovom ajetu. U ajetu 134. sura Al-Imran. Tri važne osobine kojima počinjemo ovaj govor. Počinjemo objašnjavanje ovih osobina, ljudi kojima Allah obećao džennet, za koje je pripremio džennet, ko su ti? Oni koji udjeljuju kada su u izobilju i oskudici, koji srdžbu savlađuju i koji ljudima praštaju. Pa kaže imam Taberi u komentaru prvog djela ajeta, alladine yunfikuna fis sarai wad dara, oni koji udjeljuju i kad su u izobilju i kada su u oskudici. Kaže u iddatil džennetu lati arduha samavatu wal ardu lil muttaqin, pripremljen je džennet čija prostranstvo je kao nebesa i zemlja, pripremljen je za bogobojazne,
وهم المنفقون أموالهم في سبيل الله إما في صرفه على محتاج وإما في تقوية مضعف. Kaže, a oni su, a ti bogobojazni, oni su, oni koji udjeljuju, udjeljivači svojih imetaka na Allahovom putu, bilo plaćanjem, davanjem novca i metka potrebnome muhtađu, ili bilo ojačavanjem slaboga, pomaganjem slaboga, ala nuhudil džihadi aduvin fi sabilillah, ili pojačavanje, odnosno davanje na Allahovom putu za pokretanje džihada protiv neprijatelja na Allahovom putu. Što se tiče riječi fisera i vadara, dva izraza, nekoliko puta spomenuto u Kur'anu, dakle oni koji udjeljuju fisera i vadara, to jest u obilju i oskudici. Što se tiče izraza fisera i u obilju, kaže da to znači fi hali sururi bi kethratil mali wa raha il ajš. Kaže imam Taberi da ovo fisera i u obilju kad su, da to znači u stanju sreći i radosti zbog mnoštva imetka i raha il ajš, i zbog izobilja u životu, lakoće života. Dakle, inače, kao što je imenica surur, je u stvari radost. Pa se želi reći, sra'u, koje je spomenuto ovdje, izobilje, da ima osnovu u riječi radost, to jest zbog radosti, zbog mnoštva i metka. I kaže da je riječ sra'u, masdar, to je glagolska imenica, od riječi, kao primjer daje, srrani hadhel emru musrraten wasururan. Obradovala me ova stvar radošću i veseljem, tako da kažem. Dakle, porijeklo riječi izobilje je u riječi radost, jer se čovjek, takva je priroda njegova da se čovjek raduje izobilju. A kaže riječ wadara u također da je masdar glagolska imenica i spominje neke jezičke poente, znači to je kada se uskrati. I da sabehu dajiku wal džehdu fi ajših. Kada ga snađe čovjeka stješnjenost i muka u životu, odnosno neimaština. Dakle, esra'u je obilje, a edara'u je poteškoća ili tine i maština. Pa Allah hvali one koji dijele i u stanju lahkoće, odnosno izobilja i u stanju tjeskobe, a ja ću vas podsjetiti na ajet iz sure Al-Furqan koji smo spominjali kad smo govorili oni kada udjeljuju, niti rasipaju, niti škrtare, već između toga se drže sredine. Ali objasnili smo da ta sredina, vidite, ovdje Allah hvali te koji dijele. Kako je sad sredina? Ako treba samo sredina, da ne rasipaš niti da uskraćuješ, škrtariš, zašto onda ovdje Allah hvali one koji dijele u izobilju, ali i one koji dijele u tegobi i oskudici? Zar to nije pretjerivanje? Zar to nije, razumijete, kad će u oskudici da udjeljuješ? Ne, govorili smo da dobar dio selefa smatra da nema rasipanja kad se dijeli na dobro. Kad se dijeli na Allahovom putu, da tu nema stvari koja je pretjerana i mnogo i da nije u redu, da Islam to pokuđenim smatra. Znači kad daješ za nešto što uistinu jeste hajr, nema nepovoljnog dijeljenja i nema velike cifre i nema pretjerivanja, jer je hajr davati za hajr. Kaže, što se riječi tiče oni koji udjeljuju kada su u izobilju ili u oskudici, an ibn Abbas im jekul, da je rekao ibn Abbas, fil usri wal yusr, u teškoći i lahkoći. To su oni koji udjeljuju u teškoći i u lahkoći. Imamo tada neko toga spominje ajet wal kadhimin al ghaiva, druga osobina. Znači, nakon toga što su oni za koje je pripremljen džennet prostran, kao nebesa i zemlja, prva osobina tih mutekija, tih mutekuna, odnosno bogobojaznih ljudi, jeste da udjeljuju i kada su u stanju blagostanja i teškoće, drugo, wal kadhimin al ghaiza, odnosno oni koji srdžbu savlađuju ili ti gnjev, ljutinu suzbijaju. Pa je rekao Imam Taberi da je osnova riječi kadhimin suzbijanje ili potiskivanje, i kaže da se kaže da je čovjek kezim ili metlum, to jest da je on potisnut kada je mumtelien ghammen wa huznen, kada je pun sržbe ili ti još bolje tuge, potištenosti ili tuge. I kaže wa minhu qawlullahi azza wa jalla, kaže Imam Taberi, od toga je su riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kad opisuje stanje Jakuba alejselam u tuzi za svojim sinovima Jusufom i Benjaminom, kad je rekao وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَذِيمُ, i pobjelile su mu oči od tuge, فَهُوَ كَذِيمُ, Korkut je prevo bio je potišten, a mlivo koji iako nekada previše grubo, doslovno prevodi ovdje, mnogo lijepo rekao je, a savlađivao se. Otprilike tako nešto, savlađivao svoju tugu. Znači, to su oni koji srdžbu savlađuju. Riječ kadhim je onaj koji savlađuje nešto. Savlađuje, da li tugu, da li srdžbu, da li radost, da li strast, da li strah. Uglavnom, kadhimin al-ghaiza, a riječ al-ghaiz, kaže Imam Taberi također da je masdar, srđba al-ghaizu, kaže da to je masdar i da je njegovo značenje otprilike provokacija, iritacija, nešto što te uznemirava.
Nakon toga spominje treću karakteristiku, wal afina anin nas. Dakle, džennet koji je pripremljen za bogobojazne, za one koji udjeljuju i u izobilju i u oskudici, drugo, koji srdžbu savlađuju, i treće, wal afina anin nas, i onima koji ljudima praštaju. Pripremljen za one koji ljudima praštaju, kaže da su to wasafihina anin nasi uqubata zunubihim ilayhim wa hum alal intiqam minhum qadirun. Kaže, to su oni koji prelaze ljudima preko kažnjavanja, odnosno odustaju od kažnjavanja njih za njihove grijehe, a u stanju su da im se osvete. Imaju snagu, u stanju su da se osvete. To je onaj koji srdžbu savlađuje. Onaj ko prašta ljudima, a u stanju je da se osveti. Često se za bošnjački narod spominje kako su merhametli, ili Albanci, ili mi jadnici sa Balkana, ova naša sorta, mi smo merhametli, a u stvari smo merhametli dok nas drugi mlate. Znači, cilja se merhametli u tom izrazu, to je ovakav. Neko ko je merhametli ili ko je samilostan je onaj koji je snažan i kadar da kazni, ali on oprosti. Snažan da kazni, u stanju da kazni, ima razloga i povoda da kazni, ili se osveti, ali se on od toga ustegne, ne zato što se boji onoga koga treba da kazni, da mu on to ne uzvrati, već i samilosti svoje. E to je merhamet. A ni merhamet da te neko mlati, a ni da poturaš vrat, da te zakolje, kako to čine ovi naši narodi. Tako da kažem, to su oni koji prelaze ljudima i odustaju od kažnjavanja njih za njihove grijehe, da kažemo prestupe, jer Allah kažnjava za grijehe. Allah kažnjava za grijehe, naravno, i pravednik kadija i sudija kažnjava za grijehe, ne sme da prašta ljudima. Ali se misli u međuljudskim odnosima, odustaju od kažnjavanja ljudi, uzvraćanja njima za njihove pogreške, a u stanju su da im se osvete, da ih kazne. I nakon toga kaže, وَأَمَا قَوْلُهُ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, a riječ Allahove, ja kažem nakon što je spomenuo ove tri karakteristike, oni koji udjeljuju kada su i u izobilju i u oskudici, i oni koji srdžbu savlađuju, i oni koji ljudima praštaju, nakon toga Allah rekao, وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, Allah voli dobročinitelje, kažemo me tabere fe'inehu ja'ni, fe'inna Allahe yuhibbu men amile bihadihi l'umur. Allah voli, Allah zaista voli one koji postupaju po ovim stvarima, التي وصف انه اعد للعاملين بها الجنه, one koje je opisao da je obećao onima koji rade po tim djelima džennet im obećao, التي ارضها السماوات والارض, džennet čije prostranstvo je koliko su nebesa i zemlja, والعاملون بها هم المحسنون واحسانهم هو عملهم بها, kaže, a oni koji čine po tim djelima, koji rade po njima, oni su el muhsinun, oni su ti koji su dobročinitelji koje Allah voli, a njihov ihsan, njihovo dobročinstvo je huve ameluhum biha, njihov rad po tome. Znači, jasno, da ne kaže neko, ja sam dobročinitelj, Allah voli mene jer sam dobročinitelj. Ako ćemo po ovom ajetu, ti si dobročinitelj samo ako imaš ove prethodne tri osobine. Oni koji udjeljuju kada su u stanju izobilja i oskudice, oni koji srdžbu savlađuju i oni koji ljudima praštaju, Allah, nije tek tako rečeno ovdje, Allah voli dobročinitelj. Koji su to? Oni koji rade ovo dobro prethodno spomenuto. I spominje imam Taberi od Ibnu Ishaqa da je rekao o riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, oni koji udjeljuju kada su izobilju i oskudici sve do kraja ajeta, wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin, koji ljudima praštaju, Allah voli dobročinitelj. Da je rekao, ej, wa zalikal ihsanu wa ana uhibbu man amila bihi. A ovo je ihsan, kao da Allah time rekao u stvari, a ovo je taj ihsan, te tri stvari, to je ihsan, wa ana uhibbu man amila bihi, a ja volim onoga ko čini, radi po tome. Također imam Taberi nakon toga prenosi od Katade da je rekao, komentarišći čitav je ajet, te tri karakteristike, Allah voli dobročinitelje, kaže, to su ljudi koji udjeljuju u teškoći i u lahkoći, u tegobi i u blagostanju, pa kogod može da nadvlada šer hajrom, neka tako čini. Anil Hasani, od Hasana se prenosi da je rekao, yuqalu yawmal qiyamati liyakum man kana lahu ala Allahi ajr, fama yakumu ila insanun afa. Reći će se na sudnjem danu, neka ustane onaj koji ima od Allaha nagradu, odnosno koji očekuje od Allaha nagradu, pa neće ustati osim čovjek koji je opraštao ljudima. Sume qara'a hadhihi al-aya, a potom je proučio ovaj ajet, wal afina anin nas. Znači, kad bude rečeno ko je taj koji očekuje od Allaha nagradu, niko se neće javiti osim čovjeka, nećemo reći da je samo to dobro djelo. Ali u tom momentu će se ukazati na važnost ovoga djela. Pa će reći, nek ustane takav ko je taj koji je čekao da Allahu nagradu, pa neće ustati niko osim onoga koje ljudima praštao, čovjeka koji je praštao, pa je Hasan proučio ajet, i oni koji ljudima praštaju, Allah voli dobročinitelje.
Također imam Taberi svojim lance prenosilaca do Ebu Hurere, dakle ne poziva se na neku hadijsku zbirku, već jednostavno ima sened svoj do Ebu Hurere, da je o Allahovim riječima, wal kazimin al gajza, koji srđbu sputavaju, da je rekao, enne nebija s.a.v. kal, men kazeme gajzan, wa huve jakdiru ala infazihi, mele'ehu Allahu emnen wa imanen. Onaj ko sputa svoju srđbu, ko sputa svoj bijes, a u stanju je da se osveti ili u stanju je da kazni, Allah će ga ispuniti sigurnošću, spokojstvom i imanom. Molim Allah tebareke ta'ala da nas uputi, da nam pomogne, da nam oprosti, da nas uputi na riječi i djela kojima on zadovoljan, koje on voli, a vidimo šta Allah voli. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah voli one koji dobro čine, dobročinitelje, a u ajetu prije toga je spomenuo udjeljivanje i u obilju i oskudici, savladavanje srdžbe, a to je velika tema. Nećemo zadržavati na njoj, a to je tema predavanja i predavanja. Sabr, važnost njegova, ajeti, hadithi koji postiču na to, na sabrina, sputavanje srđbe i mnogi izreke od selefa, od halefa. Znači, oni koji udjeljuju i koji srđbu savlađuju i koji ljudima praštaju. Molim Allah da nas učini od takvih. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.